Lijep pozdrav i dobrodošli u emisiju Naši u Bundesligi. Naši u Bundesligi su u desetom kolu nisu upisali na listu strijelaca. Predstavili su solidnu igru, ali je u drugoj ligi bilo malo uspješnije. Amar Ćatić, koji brani dres Viz Badena, je postigao go u susretu protiv Fortune iz Dizeldorfa i sa saigračima na kraju slavio 3 naprema 1. 24-godišnji Ćatić koji ima bosansko-hercegovačko i holandsko državljanstvo je u Vizbadenu od 1. jula ove godine i ima ugor do 2025. Do sada u dresu Vizbadena odigrao 9 utakmica i postigao 1 gol. A mladi futbaler srbijanskog porijekla Aleksandar Pavlović potpisao je prvi profesionalni ugovor sa čelnicima Bajarna. Kako se navodi, 19-godišnjak rođen u Minhenu potpisao ugovor do juna 2027. godine. Pavlović se najbolje snalazi na poziciji defanzivnog veziste, a nedavno je debitovao za prvi tim Bajerna kada mu je trener Thomas Tuchel dao šansu u finišu meča protiv Darvštata koji je okončan pobjedom rezultatom 8 naprema 0. Veoma smo sretni zbog Aleksandra Pavlovića koji u samo nekoliko dana proslavio dva prvenca. Prvo, svoj debi u Bundesligi, a sada i svoj prvi profesionalni ugovor. Kao pravi Minhenčanin uspio je stići do prvog tima FC Bayerna. Naši navijači sanjaju da takve priče postanu stvarnost, a isto se dešava i u našem klubu. Njegov put treba biti uzor našim mladim talentima. Možete se popijeti od kampusa do vrha. Aleks Pavlović je igrač sa odličnom tehnikom i izvrsnim pregledom igre. Također, izuzetno je spreman za učenje, ambiciozan i izuzetno odlučan kada su u pitanju njegovi ciljevi. Aleks nosi Bayernov dres od svoje sedme godine i prošao je kroz sve mlade selekcije sve do našeg prvoligaškog tima. Tim je postao izvanredan uzor našim mladićima na kampusu. Veoma se radujemo što je potpisao svoj prvi profesionalni ugovor s nama. Odrastao sam u FC Bayernu i veoma sam sretan što sam ovdje sada potpisao svoj prvi profesionalni ugovor. Sanjao sam o tome još od djetinstva. Hvala svima koji su me podržavali u Bayernovom kampusu. Želim učiti na svakom treningu i nastavit ću naporno raditi na sebi. Antisemitizmu u njemačkom sportu pridaje se sve veći značaj. Savezno udruženje za istraživanje i informisanje o antisemitizmu u saradnji sa jevrejskim sportskim savezom Maccabi Deutschland uvodi novi sistem za prijavu antisemitskih incidenata u sportu. U njemačkoj su prijave o antisemitskim incidentima sve češće, posebno u amaterskom nogometu, najvećem sportskom sektoru sa 2,2 miliona aktivnih igrača. Iako mnogi slučajevi ostaju neprijavljeni, novi sistem prijava trebao bi to promijeniti. Ovaj anoniman sistem omogućava sportistima prijavu incidenata putem e, specijalne internet stranice, a cilj je stvoriti sigurno i, kako se to kaže, uključujuće okruženje za sve sportiste. Naglasak se stavlja na povećanje vidljivosti antisemijskih incidenata u sportu i pojednostavljenje prijava. Također ovaj sistem može biti instaliran na svakoj internetskoj stranici, olakšavajući prijave i pomažući identifikovati problematična područja. Projekat omogućava anonimne prijave antisemijskih napada i pruža podršku pogođenim osobama. Odluke o kaznenom progonu ostaju u rukama prijavitelja, dok je glavni cilj centralna registracija antisemitskih incidenata u sportu. Svi sportisti, bez obzira na vjeru, pozivaju se da koriste ovaj sistem kako bi stvorili sigurno sportsko okruženje za sve. Toliko u ovom izdanju emisije naši u Bundesligi, ponovo smo zajedno za sedam dana. Do tada, ostanite uz sadržaje Deutsche Welle. Hvala na pažnji, doviđenja.